I veliki pozdrav svima, ja sam Juske i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ću da vam pokažem 5 neverovatnih megaprojekata koji se grade. E sad, ljudi su oduvijek pomjerali granice mogućeg sa raspoloživim alatima i resursima. Rezultat tih pomjeranja granica, ljudske neprestane radoznalosti i odlučnosti su građevinski projekti najvećih razmjera. Jasno je i da je upravljanje projektima ove veličine bilo na vrhunskom nivou uz poštovanje adekvatne metodologije za vođenje projekata. Uzimajući u obzir sve što sam rekao, u ovom videu ćete se upoznati sa megaprojektima koji su trenutno u izgradnji, a koji će vas sigurno ostaviti bez teksta. A vi koji niste pretplaćeni na moj kanal, obavezno stisnite subscribe, uključite zvonce i neka ovaj video sakupi 1.32 lajka i zapratite me na Instagramu @justinjuske. I da, to je to. Sada idemo na ovaj video. Uživajte! Jedan od trenutno najvećih projekata na području Evrope jeste izgradnja podzemne željeznice Crossrail u Londonu, čija se izgradnja bliži kraju nakon 13 godina gradnje, te se svi nadaju da će prva putnička linija biti puštena u promet već iduće godine. Pruga dugačka 118 km povezivaće 40 stanica, a kako se navodi, u planu je da će u jednom satu saobraćati po 24 voza u oba pravca, što će mnogo poboljšati brzinu i kvalitet transporta putnika. Nažalost, korona je i ovdje usporila završne radove, ali se 2022. spominje kao završna godina izgradnje i puštanja u promet saobraćaja. Čitav projekat se procjenjuje na nešto više od 23 milijarde dolara. Jubail 2 je 22-godišnji projekat koji je prije 3 decenije obećavao da će podići industrijski grad iz pustinskog pijeska. Prvi dio industrijskog grada izgrađen je još davne 1970. godine, ali od tog trenutka krenuo je naglo da se razvija i napreduje, tako da se godinama razmišljalo o njegovom proširenju. Tako se došlo do druge faze razvoja projekta Jubail, najvećeg građevinskog projekta na svijetu, koji je 2014. godine započeo sa budžetom za proširenje od 11 milijardi američkih dolara. Kada projekat bude završen, Jubail će se sastojati od najmanje 100 industrijskih pogona, postrojenja za desalinizaciju od 800.000 kubnih metara, više od 530 km željeznice i puta, zajedno sa rafinerijom nafte od 350.000 barela dnevno. Projekat bi trebalo da bude završen 2024. godine, a do 2026. godine u industrijskom gradu će biti podignuto preko 50.000 stambenih jedinica.
Evergrande grupacija počela je prošle godine izgradnju najvećeg fudbalskog stadiona na svijetu. Stadion u kineskom Guangzhou primaće 100.000 gledalaca. Sadašnji rekorder po kapacitetu je Barcelonin stadion Camp Nou sa 99.354 sjedeća mjesta, dok će najveći sportski stadion ostati stadion u Sjevernoj Koreji koji prima 114.000 gledalaca. Stadion u Guangzhou bit će u obliku lotosovog cvijeta, koštaće 1,7 milijardi dolara, a trebao bi biti gotov do Azijskog kupa 2023. godine. Evergrande je poručio da će u Kini izgraditi još dva moderna stadiona sa po 80.000 mjesta. Ovaj stadion postaće znamenitost koja će se moći uspoređivati sa Sidnejskom operom i Burj Khalifom. Biće to važan simbol kineskog fudbala, izjavio je predsjednik grupacije. Evergrande je i vlasnik kluba iz Guangzhoua, koji je 8 puta bio kineski prvak i 2 puta osvojio Azijsku ligu prvaka. Kao ljubitelj fudbala, mislim da će ovaj stadion pomjeriti sve granice, i to ne samo izgledom, već i svojom funkcionalnošću. Mogu samo misliti kakve sve nove tehnologije će posjedovati. Španski arhitekta i inženjer Santiago Calatrava dizajnirao je najviši toranj na svijetu, koji je trebao biti izgrađen do 2020. godine u Dubaju. Međutim, zbog korone, radovi su obustavljeni i trenutno se ne zna tačan završetak tornja. Toranj će biti smješten u području Creek Harbora, a sastojaće se od privatnih stanova, hotela, trgovina, konferencijskih i koncertnih dvorana te sličnih sadržaja. Inače, titulu najvišeg tornja na svijetu trenutno drži Burj Khalifa u Dubaju, koja se izdiže na 828 metara visine, dok bi ga novi toranj trebao premašiti čak za 100 metara. Tačna visina još uvijek nije poznata, međutim, Dubai Creek Tower bi trebao imati 210 spratova. Na vrhu će biti 10 vidikovaca sa savršenim pogledom od 360 stepeni na grad, od čega će tek njih 3 biti otvoreni za javnost. Novi toranj izgleda poput strelice za pikado, a njegov dizajn nadahnut je izgledom tradicionalnog islamskog minareta te cvijeta ljiljana. U gradnji se koriste samo najkvalitetniji materijali, a trebalo bi biti utrošeno oko 1 milijardu američkih dolara u ovaj projekat. Nema šta, mislim da će Arapi naći milion načina na koje će oprati novac. Mislim da im je to uža specijalnost, zar ne? Projekat preusmjeravanja vode jug-sjever u Kini je najveći projekat takve vrste koji je ikada preduzet. Projekat uključuje crpljenje vode iz južnih rijeka i snabdijevanje sjevernih dijelova Kine. Ovaj projekat ima 48-godišnji plan izgradnje. Planirano je da bude završen 2050. godine, kada će 44,8 milijardi kubnih metara vode godišnje biti preusmjereno u populacione centre sušnijeg sjevera. Po završetku projekta bit će povezane 4 glavne rijeke Kine: Yangtze, Žuta rijeka, Huaihe i Haihe. Projekat zahtijeva izgradnju 3 ogromna kanala za preusmjeravanje, dužine veće od 600 km, koji se protežu od juga ka sjeveru preko istočnog, centralnog i zapadnog dijela zemlje. Očekuje se da će kompletan projekat koštati nevjerovatne 62 milijarde dolara. Sjeverna Kina je dugo bila centar stanovništva, industrije i poljoprivrede, a sa brzim rastom udio po glavi stanovnika u ograničenim resursima vode u regionu neizbježno je nastavio da opada. Sve je to dovelo da sjeverna
sjever Kine, gdje živi oko 50% stanovništva, podržava svega 20% vodenih resursa Kine. Istorijski gledano, ovo je dovelo do prekomjernog iskorištavanja podzemnih voda, koje često obezbjeđuju urbani i industrijski razvoj na štetu poljoprivrede, što dovodi do ozbiljnog nedostatka vode u ruralnim oblastima. Pored toga, česte pješčane oluje u regionu također su povezane sa prekomjernom upotrebom podzemnih voda. Kao rješenje ovog problema, Kina pokreće ovaj projekat koji će prenositi vodu iz južnih u sjeverne dijelove. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, a sada što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju Kosta, Lukman, Ivana, Nemojte dečki plakaću, Tea i Kosanović Lea. Ako i vi želite pozdravu na kom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.